Ono što je u ovom trenutku najvažnije jeste da su svi pacijenti van životne opasnosti, da su stabilni, da se osjećaju dobro. Neki od njih će, nadam se, ubrzo biti pušteni na kućno liječenje i sva je sreća u nesreći da nakon jučerašnjeg tragičnog događaja nemamo više žrtava. Kad je riječ o događaju koji je bio jučer, on nikako ne može da se stavi u kontekst nekoliko događaja koji su bili ranije, gdje su najavljivane aktiviranje eksplozivnih naprava. Ovo je potpuno izolovan slučaj. Radilo se o čovjeku koji je imao određene probleme oko kojih treba se bave i sve ostale institucije. Kada je riječ o pitanju bezbjednosti sudova i tužilaštva kao organa za sprovođenje pravde, država je spremna maksimalno da stane uz njih u smislu da poboljša koliko je to moguće uslove rada, njihovu ukupnu bezbjednost svih zaposlenih građana i naravno samih institucija. I na vanrednoj sjednici vlade će ovo pitanje biti otvoreno, a bit će otvoreno na sjednici Vijeća za nacionalnu bezbjednost. Isto tako, moj apel prema sudskom savjetu, kao prema i tužilačkom savjetu i prema savjetu za vladavinu prava, da i oni otvore ove teme, da pokušaju da naprave određeni spisak elementarnih potreba za povećanje ukupne bezbjednosti i da onda zajednički sa Ministarstvom financija vidimo šta od toga može da se uradi u jednom kratkom, a šta od toga može da se uradi u jednom srednjoročnom periodu. U svakom slučaju, tu smo da stanemo u zaštitu svih građana i svih institucija, ali ni Crnu Goru ne mogu izbjeći izgleda ovi tragični događaji. Apel svim institucijama sistema da vidimo šta možemo da uradimo na prevenciji takvih događaja. U ovom trenutku za nas je najvažnije da su pacijenti koji su došli da zatraže pomoć, primili adekvatnu pomoć u Kliničkom centru Crne Gore, da je zdravstveni sistem odgovorio promptno i vrlo kvalitetno, na što im čestitam.